Za više od 70 godina od prvog emitovanja programa, televizija je postala jedan od najuticajnijih medija u društvu, jedan od glavnih instrumenata informisanja i uticaja na javno mnjenje. Istovremeno, ona olakšava društvenu i kulturnu komunikaciju i podstiče saradnju i partnerstvo u svetu. Građani i građanke Prijepolja uglavnom gledaju televiziju i na taj način se najčešće informišu. Naravno, gledam televiziju, to je svakodnevnice za mene, informišem se gledanjem preko interneta u ostalom, ali naravno gledanjem televizije, slušanjem vesti. Ništa pozitivno ne mislim o medijskoj sceni u Srbiji. Sami vjerovatno ste svesni koliko se vi samo razlikujete od državnih televizija. Mnogo gledam, pratim internet, često pratim vaš program. Gledamo po vas dan. U svakom slučaju je značajno, jer ipak su to sveže informacije i drugo na sreću što se mogu da prenose vesti što se zbiva sve u svijetu. Pa skoro da je negodan, par sati nedeljno. A informacije države me skoro ne interesuju, tako da što vidim ono na društvenim mrežama, neki podatak ovako, samo razlog za sekiraciju i nerviranje, tako da izbjegavam informisanje o našoj državi. I pored toga što se ljudi danas sve više informišu putem interneta, televizija i dalje ostaje važno sredstvo za širenje i razmenu društvenih, obrazovnih, kulturnih i zabavnih, planetarnih, ali i lokalnih informacija. Primjer za to je i televizija Forum, koja već 11 godina profesionalno i objektivno pruža informacije o najznačajnijim događajima, problemima i pitanjima koja se tiču građana i građanki Prijepolja. Pa najčešće preko televizije Forum i preko njihovih stranica na Facebooku i tako dalje. TV Forum obavezan zbog vesti iz grada. Ja imam TV Total, ali u 5 sati obično prebacim da vidim na forumu šta se dešava u ovoj opštini. Interesuju me ljudi, interesuju me dešavanja, tu živim i treba da se informišemo i da znamo šta se dešava. Forum gledam obično na vijesti, one, u 1, u 5 i eto. Pa i tu lokalna televizija, pa ima lokalna štampa. Pratim ove portale i televiziju Forum koliko mogu da pogledam. Iako sa znatno skromnijim budžetima i opremom, stručnjaci smatraju da je budućnost televizijskog novinarstva u lokalnim medijima. Sa tim se slaže i naš sugrađanin. Mislim da u današnje vrijeme veći značaj imaju lokalne televizije nego ove sa nacionalnom frekvencijom, da bi čovjek jednostavno znao šta se dešava u njegovom mjestu, a što se tiče ovih televizija sa nacionalnom frekvencijom, to se sve pretvorilo u reality, tako da tu nema i nekih od normalnih emisija i ozbiljnih. Sto puta uzimam primjer za djecu koja idu u školu u naše vrijeme, nisi morao gomilu predmeta da učiš jer si sve mogao da se edukuješ na televiziji, a danas je to postalo sve neke kreature. Dokaz da televizija Forum radi pravu stvar su i brojne nagrade i priznanja koje novinari i novinarki ove televizije osvajaju na domaćim i međunarodnim medijskim festivalima.